Laktaši su u 12. kolu nakon dosta teških 90 minuta savladali Ukrajinu na gostovanju rezultatom 2-0. Sa nama je glavni trener Bajić. Kakav je vaš komentar? Prvo želim da zahvalim našim navijačima na konstantnoj podršci iz kola u kolo. Pokazuju koliko im je stalo do kluba i to cijeloj ekipi dosta znači. Domaćinu današnjoj utakmice fudbalskom klubu Čečavi želim sve najbolje. Zahvalio bih im se na gostoprimstvu, na domaćinstvu dobrom, jer pored njihove teške pozicije na tabeli bili su izuzetno korektni, fair i sportska igra od početka do kraja je bila. Sama utakmica, mi smo uspjeli, znači u drugom poluvremenu, da to nešto riješimo, tih situacija koje smo imali. Domaćin se opredijelio da igra na kontranapade, zatvorio prilaze svom golu. U prvom poluvremenu mi nismo uspjeli da napravimo nekih puno situacija, jedno, dvije, tri polu šanse, ali nismo uspjeli da pogodimo. U drugom poluvremenu evidentan je bio i pad kod ekipe Ukrajine, jer vidi se vjerovatno i netreniranje, stanje u klubu kako, ali uspjeli smo tada kad su oni pali da postignemo dva pogotka, da mirno privedemo utakmicu.